Два. Стань другий стан. Jedan. Dva. Dobre. Ušio tenka nokat nazad. Evo, jedan. Dva. Jedan. Dva. Dobre, tu bijaš. Jedan. Dva. Jedan. Dva. Jedan. Dva. Deset stavlja. Sugijaši. Vidjet će kada je. Deset stavlja. Jedan. Dva. Jedan. Dva. Okritu nazad. Ušio tenkan. Idemo. Jedan. Dva. Jedan. Dva. Dobre. Iri mi tenkan, tenkan. Korak, okret, okret, stopali. Desni stav si. Evo, jedan. Dva. Jedan. Dva. Jedan. Dva. Jedan. Dva. Dobre. Vratite se korak nazad, zapaduje. Pad napred. Jedan. Nazad. Pad napred. Dva. Pad nazad. Jedan. Pad nazad. Dva. Kata pad. Jedan. Dobre. Ušli gore. Pad nazad. Dva. Gubite se. Pad nazad, pad nazad. Jedan. Pad napred, pad nazad. Dva. Dobre, idemo partneri. Počni se radom. Ajmo. Ajde. Rasko. Kuće. Evo ti je. A Marija, šta si? Neka Marija, neka. Dobro. Thank you.
Sedite svi tu kandidati, tu vidimo čiju vazu, pozivajući u redu. Sedite, sedite dole. Što bliže tamo ovaj, vršti. Petović Ivana, čiju vazu, Šovanić, napad, dva kajnice, dva napadača. Ajde. Ajde još jedan. Ajde. Ček, idemo Ivana, idemo. Svi ovaj idemo. Marija, sve. Zavrži vam, nemoj se. Ajmo, što mi još? Ajmo. Ajde, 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 ajde. Radi. Radi, radi, izbjegavaj. Dobre, petite mu stomak. Napad. Dobre, ajmo Teodora. Što mi još? Ajde. Dobre. Petite u stomak, ajmo. Dobre, ajde Savić Nebojša. Šominuš. Šominuš, dobro. Ajde, ajde, ajde. Čuvaj glavu Nebojš. Ajde. Dobre, petite u stomak. Čuvaj glavu. Dobre, hvala se ide. Petro i Stefan. Živaz. Ajmo. Zalim, sveta. Ajmo. Ajmo. Dobre, cuki. Petite u stomak. Ajde. Ajde. Napad. Ajde, Nebojša. Dobre, hvala. Petrović, Marija, Živaz. Ajde. Ajde. Ajde, Šovinuć, od ozva. Ajde, diži ruku. To, rani. Dobra. Šutni. Dobre, petite u stomak. Ajde. Dobre, hvala. Krži svuk. Ajde. Ajde, živaz. Ajde, stane. Ajde. Hvala, ajde. Sedi, sedi. Udara. Peti se uče. Dobre, peticu u stomak.
Dobre, hvala. Stanimirović Nikola. Živo. Šta mi? Ajde, radi. Dobre, peticom u stomak. Ajde, ajde. Ajde. Dobre. Suzić Dušan. Šta mi još? Dobre, udra s peticom u stomak. Dobre. Troje Danijel. Ajmo, samo još. Tišina! Ajmo raz. Dobre, peticom u stomak. Dobre, hvala. Stani sada i Ana. Ajmo, šta mi uči? Cuki, peticom u stomak. Dobre, hvala. Stajite u vrstu. Stajite u vrstu. Dobre, hvala da biste gledali.